I dobrodošli u novi video na kanalu Rode HD i on klipu radimo novu lekciju serijala škole, a u ovom slučaju to je geografija. Dakle, ova lekcija zove se regionalna geografija Evrope. Pa možemo da počnemo. Na zemlji postoji veliki broj geografskih regija. One se mogu izdvojiti na osnovu različitih kriterijuma koji su u osnovi prirodni i društveni. Najveće regije svijeta su pojedini delovi kontinenta i okeana. Evropu ćemo najpre upoznati kao jednu celinu, a zatim u okviru nje izdvojiti pet većih regija. To su južna, srednja, zapadna, severna i istočna Evropa. Iako su države administrativne celine i u okviru njih se također mogu izdvojiti određene regije, često se jedna regija prostire u dve ili više država. Na osnovu prostornih razlika i ove regije su podijeljene na manje teritorije. Eto, to je bilo to što se tiče pričanja lekcije, a sada idemo na obnavljanje. Dakle, prvo pitanje. Na zemlji postoji veoma mali broj geografskih regija. Da ili ne? Ne. Kako se te regije mogu izdvojiti? Mogu se izdvojiti na osnovu različitih kriterijuma, ali to su uglavnom, tačnije u osnovi, su to prirodni i društveni. Kako ćemo upoznati Evropu? Nju ćemo najbolje upoznati prvo tako što ćemo je upoznati kao jednu veliku celinu. Na kojih pet delova smo podelili Evropu? Podelili smo na južnu, srednju, zapadnu, istočnu i severnu. Da li se jedna regija može prostirati u dve ili više država? Može. I na osnovu kojih razlika su ove regije podijeljene na manje teritorije? Pa na osnovu prostornih razlika. Eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da sam vam pomogao i da ste uživali. I ćao!